كم رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi veli: kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama faman zuhziha anin nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Svako živo biće će smrt okusiti, a svoje nagrade, odnosno svoje plaće, dobit ćete isključivo na sudnjem danu. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازِ. A onaj ko bude udaljen od vatre, a u džennet uveden, taj je postigao ono što je želio. Iz ovog kuranskog ajeta jasno vidimo da gospodar svjetova svojim vjernicima poručuje i kaže da je njihov ultimativni cilj džennet i da su istinski sretnici isključivo oni koji zasluže ovu ultimativnu nagradu i bez polaganja računa, bez prethodne kazne, zasluže džennet. Ali vjernik mora da zna koji su to razlozi ulaska u džennet i kako doći do te veličanstvene nagrade, do tih perivoja prelijepih, do tih rijeka prelijepih, do svega onoga što je Allah tebareke ve taala vjernicima obećao. Prvi osnovni razlog ulaska vjernika u džennet da kako je ispunjenje istinskog tevhida. A to podrazumijeva da čovjek vjeruje da je isključivo Allah subhanahu wa ta'ala gospodar svega, da je on sve ovo stvorio, da on sve ove održava i da on svime upravlja. Isto tako tevhid podrazumijeva da obožavaš Allaha tebareke wa ta'ala, da se isključivo njemu klanjaš i da samo njemu robuješ. Tevhid podrazumijeva da u svome srcu ne nosiš strah, nadu, ljubav, očekivanje, tevakul, oslanjanje na Allaha osim prema njemu subhanahu wa ta'ala. Zaista samo Allah zaslužuje da se njega istinski bojiš. Zaista samo Allah je dostojan da u njega polažeš svoje nade. Ne dozvoli sebi, dragi moj brate i cijenjena sestro, da padneš pod uticaj onih ljudi koji su krnjavog razuma druge ljude uzeli za božanstva svoja. Oni koji odlaze kod kabura, oni koji odlaze kod evlija i šejhova, tražeći od njih da im se zauzmu kod Allaha tebareke ve taala. Znaj dobro da do Allaha nikome nisu nikada trebali posrednici i da se ti možeš obratiti Allahu. Gospodar tvoj je prema tebi milostiv. Zar ne vidiš, Allahov robe, da ti je on podario mnoge blagodati, dao ti je vid, sluh, dao ti je da udišeš ovaj vazduh, ali dao ti je jednu blagodat koja je posebna. Zar nisi primijetio, Allahov robe, da ti Allahu činiš grijehe, da si mu nepokoran i to na način da se koristiš njegovim blagodatima, a da mu griješiš. Ali gospodar svjetova te tvoje grijehe prikriva, pa je s tim u vezi najveća blagodat, odnosno jedna od najvećih blagodat kojima nas je Allah tebareke ve taala počastio, sakrivanje i prikrivanje sramota. Gospodar svjetova ti te sramote na dunjaluku prekrije i sakrije, a te iste sramote gospodar tvoj će ti na sudnjem danu oprostiti. Kao što je kazao u Kur'anu na jeziku Ibrahima alejsalatu vesselam: "Wala tukhzini yawma yub'athun." I nemoj me poniziti na dan kada ljudi budu proživljeni. Onog dana kada staneš među ogromnu masu, kada s tvoje desne i lijeve strane budu tvoji poznanici. Zar bi volio da te gospodar svjetova tada ponizi? Zar bi volio da otkrije tvoje sramote? Ne bi, tako mi Allaha. Zato dovi Allahu da te ne ponizi. Ostvari istinski tevhid u njega i budi siguran da su vrata dženneta tada tebi zasigurno otvorena. Od stvari koje ljude vode ka džennetu zasigurno je činjenje dobrih djela. Jer nije dovoljno da čovjek kaže jezikom ja vjerujem. To vjerovanje koje kaže jezikom mora potvrditi i djelima. Pa je samim tim činjenje dobrih djela jedan od preduslova ulaska u džennet. A jedno od dobrih djela koje je posebno i čija su vrata džennetska posebno velika i otvorena za one koje ovo djelo sprovedu u praksu, jeste dobročinstvo prema roditeljima općenito, a prema majci posebno. Zašto izdvajam majku? Zato što je Allah tebareke ve taala majku izdvojio i učinio je posebnom.
Došlo je u predajama da je jedan čovjek došao kod Abdullaha ibn Abbasa i kazao mu: O Abdullah ibn Abbas, o Amidžiću Allahovog poslanika, ja sam zaprosio jednu ženu, pa me ona odbila, a zatim je zaprosio jedan drugi insan, pa ga ona prihvatila. Tada me shrvala i ponijela ljubomora, pa sam ja otišao i ubio sam je. Učinio sam grijeh ubistva, pa vidiš li ti da li za mene ima nekog iskupljenja? Tada mu je Abdullah ibn Abbas postavio jedno pitanje, kazavši: Eleke walide, imaš li majku Allahov robe? Pa je on kazao da nema. A onda mu je Abdullah ibn Abbas rekao: Čini Allahu teubu, čini dobra djela i Allah će ti oprostiti taj grijeh. A zatim je jedan učenik Abdullah ibn Abbasa pratio njega i upitao ga: A zašto si ga upitao da li ima majku? Pa je Abdullah ibn Abbas tada kazao: Upitao sam ga to zato što znam da ne postoji ni jedno drugo djelo kao što je dobročinstvo prema majci. Stoga znaj da jedno od djela koje inša Allah lagano da se uradi dobročinstvo prema tvojoj majci. Nastoj da joj stalno budeš na usluzi. Nastoj da u njeno srce uneseš radost i znaj dobro da onaj koji je pokoran svojim roditeljima preče je da bude pokoran Allahu tebareke wa ta'ala, a onaj koji je pokoran Allahu tebareke wa ta'ala mora da bude pokoran i svojim roditeljima. I jedino na taj način može da zasluži džennet. Jer gospodar svjetova je kazao: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. A gospodar tvoj je oporučio, a gospodar tvoj zapovijeda da se samo on obožava, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, i da se roditeljima dobročinstvo čini. Stoga onaj koji bude od onih koji rade i čine tevhid Allahu tebareke wa ta'ala i koji su poslušni svojim roditeljima, nadate se da je ostvario ova dva velika preduslova za ulaska u džennet. Da kako tu su još mnogi uzroci i razlozi ulaska u džennet, a jedan od njih je i taj da čovjek koji ulazi u džennet prije svega mora da zna da u svojim prsima ne smije da ima i ne smije da podcjenjuje druge Allahove tebareke ve taala robove. Dakle, nepodcjenjivanje drugih Allahovih robova i širokogrudnost i široka prsa prema drugima u svakom slučaju je razlogom ulaska u džennet. Nalazimo danas da mnogi ljudi u svojim prsima nose oholost, u svojim prsima nose grižnju prema drugim muslimanima i da ih podcjenjuju. Pogotovo ako su ti drugi muslimani na položaju ispod, ako su ti drugi muslimani na položaju ispod njih, pa samim tim kažemo da nije dozvoljeno čovjeka koji je na položaju ispod tebe podcjenjivati. Jer znaj dobro da će u džennetu veliki broj onih koji uđu u džennet biti siromasi. Biti one osobe koje su na nivou, da kažemo, na dunjaluku ovdje, na standardu vrlo niskom. Oni će prvi biti ti koji su ušli u džennet. Ti Allahovi robovi koji su na ovom dunjaluku neprimjetni. Zato znaj, dragi moji brate i cijenjena sestro, da ako želiš da budeš od istinskih sretnika, od onih koji će ući u Allahov džennet, prostran koliko nebesa i zemlja, Allahovu nagradu tu veličanstvenu i veliku da ostvare, neophodno je da pri sebi imaju tevhid. Neophodno je da pri sebi ostvare taj tevhid, da vjeruju da je Allah tebareke ve taala jedini gospodar i da se samo i isključivo njemu klanjaju, da ga dozivaju onim imenima koja je on u svojoj knjizi spomenuo ili kojima ga je oslovio njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Isto tako nastoj da radiš dobra djela i znaj da nije dovoljno reći ja imam čisto srce, jer to čisto srce moraš dokazati. Nije dovoljno da kažeš imam čisto srce, moraš raditi dobra djela Allahov robe, jer bez dobrih djela zaista nema dženneta. A isto tako i bez toga da ne podcjenjuješ one ljude koji su na nivou ispod tebe. Molim Allaha da nas učini od onih koji će biti Allahu pokorni i istinski sretnici i da uđemo u džennet. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.